Padina će poslednje nedelje u junu biti u znaku trube. Tog dana u 20 sati održat će se polufinalno takmičenje trubačkih orkestara sa područja Autonomne pokrajine Vojvodine i grada Beograda za plasman u finale 56. sabora trubača u Guči. Sabor trubača Vojvodine i Beograda, nedelja 26. juni sa početkom u 20 časova. Sportski centar Dolina u Padini održava se sedmi put po redu u našoj opštini. Ove godine će se takmičiti tri trubačka orkestra, Novosadski trubači, orkestar Danijela Jokanovića iz Šida i Bras orkestar iz Pančeva. Svaki takmičarski orkestar svira izvornu narodnu pesmu koja je izvukao 20. aprila i narodno kolo Čoček. U revijalnom delu programa nastupit će pobednički orkestar iz predtakmičarskog centra Istočne Srbije iz Boljevca, a nakon toga usledit će nastup najpoznatijeg srpskog virtuoza na trubi. Zbog velikog interesovanja građana naših i Padine i Kovačice i okoline, mi smo se odlučili da pozovemo orkestar Dejana Petrovića da gostuje u Padini, znači sa početkom u 22 sata 26. juna nedelje. Uporedo sa održavanjem manifestacije u Sportskom centru Dolina, bit će upriličen i propratni program. Osim programa na Bini, tu je izložba slika Galerija Doma kulture, kao izložba rukotvorina kreativnih udruženja iz naše opštine, tako da će i udruženje žena biti prisutna 26. juna. Izložba će biti isto u centru Dolina. Takmičenju trubačkih orkestara prethodit će veče za mlade u petak 24. juna i veče slovačke muzike u subotu 25. juna. Petak 24. juni je rezervisan za omladinu koji će zabavljati DJ Vuletin, a u subotu 25. juna je na Bini slovačka narodna muzika uz program Maksa i Selenče. Svi koji žele da osete atmosferu Guče ne treba da propuste ovu jedinstvenu priliku. To je jedinstvena prilika gde mogu naši građani da čuju zvuk trube u Vojvodini. Tako da je to nešto što je stvarno jedinstveno za našu opštinu.